أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسماء ذات البروج. تكومي نبا ساز ويجيما أوكي چنوك. ونوم الموعود. إدانا već određenog. واهد ومشهود. I prisutni. I onoga što će biti prisutno. Huda ashabul uhdud. Prokleti neka su oni koji su rovove iskopali. An-nari zatil wakud. I vatrom i gorivom ih napunili. Id hum alaiha ku'ud. Kada su oko nje sjedili. وَمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. I bili svjedoci onoga što su vjernici radili. وَنَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. A svetili su im se samo zato što su u Allaha, silnoga i hvale dostojnoga, vjerovali. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Čija je vlast i na nebesima i na zemlji, a Allah je svemu svjedok. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. One koji vjernike i vjernice budu na muke stavljali pa se ne budu pokajali, čeka patnja u džahennemu i isto tako prženje u ognju. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. A one koji budu vjerovali i dobra djela činili čekaju bašće dženecke kroz koje će rijeke teći, a to će veliki uspjeh biti. إن بطش ربك لشديد. Odmazda gospodara tvoga će zaista užasna biti. إنه هو يبدئ ويعيد. On iz ničega stvara i ponovo će to učiniti. هو الغفور الودود. I on prašta i pun je ljubavi. بالعرش المجيد. Gospodar svemira uzvišeni. Fa'alu lima yurid. On radi šta je njemu volja. Ataka hadithul junud. Da li je doprla do tebe vijest o vojskama? Fa'auna wa thamud. O faraonu i Semudu. Bal ladhina kafaru fi takdib. Ali ovi koji neće da vjeruju stalno poriču. Wallahu min waraihim محيط. A Allahu oni neće moći umaći. Huwa Qur'anun Majid. A ovo je Kur'an veličanstveni. Lauhin Mahfuz. Na ploči pomno čuvanoj.